U sali opštine Šid održana je radionica na temu sprovođenja mera populacione politike na lokalnom nivou, a koju je održalo udruženje Inkluzija danas iz Prokuplja uz podršku Ministarstva za brigu o porodici i demografiji. Saopšteni su i podaci proteklog javnog konkursa na kome je učestvovala i opština Šid, rekao je predavač Miodrag Gubijan. Opština Šid je konkurisala na javnom konkursu Ministarstva za brigu o porodici i demografiju sa uspehom i opštini Šid su odobrena sredstva od skoro 4 miliona dinara, koje su učešće opštine iznosi oko 5 miliona i 800-900 hiljada dinara, koji su namenjeni u najvećem delu za kupovinu vozila koje će koristiti deca iz škole Jovan Jovanović Zmaj, odnosno njih 21 dete će sada moći da dođe do svoje škole, znači da bude, da kažem, od kuće do škole, od škole do kuće odveženo sa jednim novim kvalitetnim kombijem, za što do sad nije bio slučaj, a koliko sam čuo od predstavnika opština, ta razdaljina nije uopšte mala. Održana radionica u sali opštine Šid je jedna od aktivnosti koju lokalna samouprava sprovodi u pravcu rešavanja populacione politike, rekao je pomoćnik predsjednika opštine Šid za socijalnu zaštitu Nebojša Ilić. Opština Šid i kroz ovaj projekat i kroz jedan broj drugih projekata, a na kraju krajeva kroz svoju strategiju koja će uskoro biti, pokušava da strateški sagleda tešku situaciju kada je u pitanju demografija na svom prostoru, na svom terenu. Znači, nažalost, mi konstantno kao jedna prosečna i kulturološka i populaciona i svaka druga sredina u Srbiji imamo pad broja stanovništva i jednostavno sa vrha države, sa vrha i vlade i svih ostalih stižu inputi da se moramo boriti, ali boriti na način onako kako struka i kako savremeni standardi to traže. A to je znači da strateški sagledamo situaciju i da koliko treba povećati broj novorođenih kroz razne politike, tako isto treba uticati i upravljati unutrašnjim migracijama, znači ponuditi našem stanovništvu nešto što do sada nisu imali, da ne bi odlazili u druge sredine, znači zadržati ih samim tim i sačuvati broj stanovništva. Na današnjoj radionici izneti su i najnoviji statistički podaci o broju populacije i stanovništva i priraštaj, tačnije negativnom trendu u Srbiji.